Kada se govori o pešadijskom naoružanju koje je ostavilo dubok trag na prostoru bivše Jugoslavije, malo koje oružje izaziva toliko poštovanja kao M53 Šarac. Generacije vojnika upoznale su njegov prepoznatljiv zvuk, snažnu vatru i pouzdanost u najtežim uslovima. Za mnoge je predstavljao sinonim za mitraljez, a među vojnicima je stekao gotovo legendarni status. Iako je razvijen previše od pola veka, M53 je ostao u upotrebi daleko duže nego što su njegovi konstruktori mogli da zamisle. Njegova priča počinje u vihoru Drugog svjetskog rata. Nastavlja se kroz period hladnog rata, prolazi kroz ratove 90. godina i traje sve do današnjih dana. Ovo je priča o nastanku, razvoju, konstrukciji i borbenom putu mitraljeza poznatog kao Šarac. Da bismo razumeli M53, moramo se vratiti u vreme Drugog svjetskog rata. Nemačka vojska je tokom rata koristila veliki broj mitraljeza, ali nijedan nije ostavio takav utisak kao MG42. Kada je uveden u naoružanje 1942. godine, predstavljao je revoluciju u konstrukciji automatskog oružja. Za razliku od prethodnih modela koji su bili komplikovani i skupi za proizvodnju, MG42 je projektovan tako da se može izrađivati brzo i relativno jeftino. Istovremeno je zadržao izuzetnu pouzdanost i ogromnu brzinu paljbe. Njegova brzina gađanja često je prelazila 1200 metaka u minuti. To je značilo da je mogao da ispali 20 metaka u jednoj sekundi. Saveznički vojnici često su govorili da zvuk MG42 više podsjeća na cepanje platna nego na pucnje. Upravo zbog tog karakterističnog zvuka dobio je nadimak Hitlerova testera. Do kraja rata MG42 se pokazao kao jedno od najuspešnijih automatskih oružja ikada napravljenih. Nakon završetka rata, Jugoslavija je raspolagala velikim količinama zaplenjenog nemačkog naoružanja. Među njima su bili i brojni primjerci MG42. Vojni stručnjaci brzo su uočili da se radi o vrhunskom oružju koje i dalje može da zadovolji potrebe moderne vojske. Početkom 50. godina doneta je odluka da se pokrene domaća proizvodnja. Konstrukcija je detaljno proučena, prilagođena domaćim proizvodnim mogućnostima i uvedena u serijsku proizvodnju pod oznakom M53. Nova verzija zadržala je gotovo sve osobine svog nemačkog prethodnika. Tako je nastao jedan od najpoznatijih mitraljeza proizvedenih na prostoru Jugoslavije. Zvanična vojna oznaka bila je jednostavno M53. Među vojnicima je veoma brzo počeo da se koristi nadimak Šarac. Poreklo ovog naziva vezuje se za narodnu tradiciju i legendu o kraljeviću Marku. Prema epskim pesmama, Markov verni konj zvao se Šarac i bio je poznat po snazi, izdržljivosti i pouzdanosti. Vojnici su smatrali da iste osobine posjeduje i mitraljez M53. Bio je snažan, izdržljiv i spreman da radi čak i kada uslovi postanu izuzetno teški. Nadimak je vremenom postao toliko popularan da je gotovo potisnuo zvaničnu oznaku. Glavna proizvodnja organizovana je u fabrici oružja u Kragujevcu. Proizvodni proces zahtevao je veliku preciznost jer je konstrukcija sadržala veliki broj pokretnih delova koji su morali savršeno da funkcionišu zajedno. Tokom godina proizvedene su desetine hiljada primeraka. Mitraljezi su isporučivani jedinicama Jugoslovenske narodne armije, ali i izvoženi u druge zemlje. Kvalitet izrade bio je veoma visok, što je doprinelo reputaciji ovog oružja. Na prvi pogled M53 izgleda jednostavno, ali iza njegovog robusnog izgleda krije se veoma sofisticiran mehanizam. Osnovni delovi uključuju cev, kućište, zatvarač, povratnu oprugu, kundak, obarački mehanizam, sistem za uvlačenje redenika, dvonožac, nišanske sprave. Svaki od ovih delova ima precizno definisanu funkciju. Njihov skladan rad omogućava veliku brzinu paljbe i visoku pouzdanost. Jedan od najvećih problema kod svih mitraljeza jeste zagrevanje cevi. Kada oružje ispaljuje stotine metaka u kratkom vremenu, temperatura cevi naglo raste. Prekomerno zagrevanje može dovesti do gubitka preciznosti ili oštećenja. Konstruktori M53 rešili su ovaj problem uvođenjem sistema za brzu zamenu cevi. Posada je mogla da izvadi usijanu cev i ubaci novu za svega nekoliko sekundi. Ova karakteristika omogućavala je dugotrajnu vatrenu podršku bez prekida. M53 koristi metak kalibra 7,9 x 57 mm.
Reč je o municiji koja je bila standardna u jugoslovenskoj vojsci tokom velikog dela 20. veka. Metak posjeduje dovoljno energije da efikasno deluje na velikim udaljenostima. Zahvaljujući snažnom zrnu, mogao je da probija lakše prepreke, zaklone i vegetaciju. A redenik predstavlja niz međusobno povezanih metaka koji omogućavaju neprekidno napajanje oružja. M53 funkcioniše na principu kratkog trzaja cevi. Nakon opaljenja, cevi zatvarač zajedno se pomeraju unazad. Posle kratkog puta dolazi do njihovog razdvajanja. Zatvarač nastavlja kretanje, izvlači praznu čauru i izbacuje je napolje. Povratna opruga, zatim gura zatvarač unapred. Tokom tog pokreta uvlači se novi metak iz redenika. Sistem se zaključava i spreman je za novo opaljenje. Sve ovo odvija se izuzetno brzo. Jedna od najpoznatijih osobina šarca jeste njegova brzina paljbe. U zavisnosti od stanja oružja i vrste municije, brzina se kretala između 900 i 1200 metaka u minuti. To znači da je za svega nekoliko sekundi mogao da isprazni čitav redenik. Takva vatrena moć imala je snažan psihološki efekat na protivnika. Mnogi vojnici tvrdili su da je zvuk šarca bio dovoljan da zaustavi napredovanje neprijateljske pešadije. Tokom hladnog rata M53 postao je jedan od najvažnijih mitraljeza Jugoslovenske narodne armije. Koristio se u gotovo svim rodovima kopnene vojske. Njegov zadatak bio je pružanje vatrene podrške pešadiji. Mitraljeske posade često su predstavljale okosnicu odbrane. Njihova sposobnost da za kratko vreme stvore gustu vatrenu zavesu bila je od ogromnog značaja. Rukovanje šarcem zahtevalo je ozbiljnu obuku. Posada se obično sastojala od više vojnika. Prvi vojnik bio je nišandžija, drugi je nosio rezervne cevi i dodatnu municiju. Treći je pomagao u dopuni i održavanju. Vojnici su učili rastavljanje, sklapanje, uklanjanje zastoja i gađanje u različitim uslovima. Dobro uvežbana posada mogla je da održi veoma visok intenzitet vatre tokom dužeg vremena. Pored pešadijske uloge, M53 se često montirao na različita vojna vozila. Mogao se videti na transporterima, kamionima i patrolnim vozilima. Na taj način dobijana je pokretna vatrena podrška. Ova fleksibilnost predstavljala je jednu od njegovih najvećih prednosti. Tokom brojnih vojnih vežbi pokazao je izuzetnu pouzdanost. Mogao je da funkcioniše u prašini, blatu, kiši i snegu. Njegova robusna konstrukcija omogućavala je rad čak i kada uslovi nisu bili idealni. Upravo zbog toga vojnici su imali veliko poverenje u njega. Nakon raspada Jugoslavije, ogromne količine M53 ostale su u arsenalu novonastalih država. Mitraljez je korišćen u gotovo svim sukobima na prostoru bivše Jugoslavije. Nalazio se na kontrolnim punktovima, utvrđenim položajima i oklopnim vozilima. Njegova vatrena moć bila je posebno cenjena tokom odbrambenih dejstava, a mnogi primjerci ostali su u službi upravo zbog svoje jednostavnosti i pouzdanosti. Najveće prednosti M53 bile su velika brzina paljbe, pouzdanost, jednostavno održavanje, brza zamena cevi, velika vatrena moć, otpornost na teške uslove. Ove osobine omogućile su mu dug vek upotrebe. Ipak, nijedno oružje nije savršeno. Velika brzina paljbe značila je i veliku potrošnju municije. Posade su morale da nose znatne količine metaka. Takođe, snažni rafali brzo su zagrevali cev. Zbog toga je bilo neophodno redovno menjati cevi tokom intenzivne upotrebe. Koncept MG42, a samim tim i M53, imao je ogroman uticaj na razvoj modernih mitraljeza. Mnoge savremene konstrukcije preuzele su pojedina rešenja razvijena još tokom Drugog svjetskog rata. Neke od ideja ugrađene u šarac mogu se prepoznati i na modernim sistemima koji se danas koriste širom sveta. Danas je M53 mnogo više od običnog komada naoružanja. On predstavlja deo vojne istorije Balkana. Za mnoge bivše vojnike njegov zvuk budi uspomene na vojni rok, obuku i godine provedene u uniformi. Više od 7 decenija nakon što je prvi put sišao sa proizvodnih traka, M53 šarac ostaje jedno od najprepoznatljivijih oružja ikada korišćenih na prostoru Balkana. Nastao na temeljima legendarnog nemačkog MG42,
uspeo je da preraste svoju ulogu kopije i postane simbol domaće vojne industrije, vojničke tradicije i vatrene moći. Njegov prepoznatljiv zvuk ostao je duboko urezan u sećanjima generacija vojnika. Malo koje oružje može da se pohvali takvim ugledom i takvim mestom u vojnoj istoriji. Iako su savremeni mitraljezi danas tehnološki napredniji, M53 ostaje dokaz da kvalitetna konstrukcija može da nadživi vreme u kojem je nastala. Njegova priča nije samo priča o jednom oružju, već priča o generacijama vojnika koji su ga nosili, održavali i koristili u najtežim trenucima. Zato se M53 ne pamti samo po kalibru, brzini paljbe ili tehničkim karakteristikama. Pamti se kao simbol jedne epohe, kao oružje koje je steklo status legende i kao mitraljez čije ime i danas izaziva poštovanje među poznavaocima vojne istorije. Kada se govori o najpoznatijim mitraljezima na Balkanu, jedno ime se uvek izdvaja. Legenda čiji odjek traje i danas.